Projektom pomoć pri zapošljavanju i samozapošljavanju ugroženih grupa u realizaciji nemačke organizacije HELP predviđena je podrška novim biznis idejama, razvoju preduzetništva, ali i povećanju stope zaposlenosti. U okviru ove faze projekta zainteresovana lica koji imaju realne i održive poslovne ideje mogu da konkurišu za pomoć u vidu opreme, odnosno materijala, za započinjanje ili razvoj poslovnih delatnosti u vrednosti od 2100 evra i 3600 evra uz uslov zapošljavanja jednog nezaposlenog lica koje se nalazi na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Za korisnike će pored toga biti organizovane poslovne i stručne obuke u skladu sa potrebama, kao i poslovno savjetovanje, dok će odabrane donacije biti dodeljivane isključivo u vidu opreme i materijala bez gotovinskih isplata. Kako je rečeno iz Gradske kuće u Sremskoj Mitrovici, shodno priloženim podacima u prijavi, predstavnici ove organizacije pregovaraće sa kandidatima čije ideje budu najinovativnije, a koji zadovoljavaju i ostale kriterijume.